Predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić uputio je čestitku predsjedniku Velike narodne skupštine Republike Turske Mustafi Šentopu povodom 29. oktobra Nacionalnog dana Republike Turske. Uvaženi predsjedniče, koristim priliku da vam u ime Skupštine Crne Gore i svoje ime uputim srdačne čestitke povodom 29. oktobra Dana Republike Turske, koji nas podsjeća na istorijsku pobjedu požrtvovanog i herojskog turskog naroda i stvaranje Republike koja predstavlja početak moderne Turske, države na ponos svih njenih generacija. Pored velike zahvalnosti na snažnoj podršci Republike Turske na izazovnom putu ispunjavanja strateških ciljeva Crne Gore, koristim priliku da potvrdim otvoren interes za nastavak jačanja partnerstva naše dvije prijateljske države sa akcentom na parlamentarnu saradnju koja ima ozbiljan potencijal da podstakne razvoj ekonomskih, kulturnih i sveukupnih odnosa, prije svega na zadovoljstvo naših građana. Prijateljstvo Crne Gore i Turske seže daleko u prošlost. Snažne veze zasnovane su i na velikoj crnogorskoj dijaspori u vašoj zemlji, njihovoj drugoj domovini. Naši iseljenici su lojalni građani i građanke Turske, posvećeni sveukupnom razvoju i afirmaciji zemlje domaćina, te sam uvjeren da će, shodno tome, upravo oni i dalje biti čvrsta osnova za uspješan nastavak projekata zasnovanih na uzajamnom povjerenju. Sa izrazima posebnog zadovoljstva iščekujem priliku za predstojećim susretom u Crnoj Gori, tokom kojeg ćemo imati priliku da istaknemo opredijeljenost za još intenzivnijim unapređenjem bilateralne i multilateralne saradnje koja u konačnom generiše zajedničke vrijednosti zasnovane na konceptima mira, stabilnosti i opšteg prosperiteta. Na kraju, uz uvjerenje da će se međusobna saradnja razvijati uzlaznom putanjom, koristim priliku da vam još jednom čestitam Dan Republike Turske i poželim vama i vašem narodu zdravlje, mir i dalji napredak društva u cijelosti. S poštovanjem, Aleksa Bečić.